jako vrijeme u zadnjih oko 10 dana mjeseca Šabana, kad smo evo na domak Ramazan Šerifa, najodabranijeg od svih mjeseci u islamskoj lunarnoj godini. Šta reći, puno je toga rečeno, čuli smo u programu dosta toga, doista nema potrebe oduljivati, pa ću ja evo ovako da kažem još ono što smatram najbitnijim, a to je da doista odam veliko priznanje ovoj ženskoj ekipi na čelu sa Ajša Hanumom Kurak. Hanume su malo bio ovako aktivne kao kod vas. Ovaj džemat jest da je, tako reći, u fazi stasavanja. Nije ovo veliki džemat poput džemata i u Torontu i u Atlanti, ne znam, u St. Louisu i tako dalje i tako dalje. Ali ovdje što se tiče ovih nekih aktivnosti, posebno aktivnosti Hanuma, ja mogu slobodno reći bez pretjerivanja da spadate među najaktivnije Hanume na ovom kontinentu što se tiče Bošnjaka. I da vam ova volio da je moja Hanuma ovdje kod nam malo vidi, uživalo kao i ja, ali ja sam zamolio evo da imam ovo lijepo snimljeno. Ako Bog da dok Hanume odrađuju svoje, evo vidimo pokazatelje noćas. U ovom džematu i općenito. Zatim sa odborom koji je evo novi, vrlo agilan, vrlo poduzetan, na čelu sa predsjednikom koji sam što nije preselio u džamiju, mašala, i sa zdravim džematskim jezgrom koje imate ovdje. Primijetio sam, upoznao sam, evo, takva je sudbina bila da upoznam lijep broj ljudi ovdje, posebno vas džematlija koji ste dolazili ovdje počesto. Ako Bog da širom svijeta, Kur'an ukazuje na to. Kur'an je ukazao, dakle, na teška vremena kroz koja će muslimani prolaziti. Baš otvori Kur'an, pogledam u suri Saf, to je u 28. džuzu. Kur'an je inače podijeljen u 30 odjeljaka i džuzova. 28. to vam je tako pri kraju treći od pozada. Svaki džuz ima 20 stranica. 8. ajet kaže, u suštini da ga radije parafraziram nego da ga prevodim doslovce, doće vrijeme kad će oni koji ne vole islam htjeti, koristeći sva sredstva pritom, da utrgnu Allahovo svjetlo. I doista, Allah samo zna koliko je bilo pokušaja da se čista voda islama zamuti. Čisti je izvor islama, ali se nikada nije uspio, jer je Allah zagarantovao inna nahnu nezelne dikrove inna leula hafidun, da će čuvati islam. Dakle, uprko svim pokušajima, posebno danas, u ovom vremenu, Svešnji Allah garantuje u istoj suri, odmah u sljedećem 9. ajetu, Uveledi arsel rasulahu bil huda ve dinil haqqi li yudhhirahu ala dini kulli walau kariha al mushrikun. Allah garantuje da će islam ne samo opstati, nego biti iznad svih vjera. I jeste, alhamdulillah. Treba da budemo zadovoljni s time što nas je Allah uputio, jer bez Allahove upute ne bismo bili u prilici da slijedimo svjetlo u ovom svijetu punom tame, nemorala, zabluda. Alhamdulillahi alladhi hedana li hada wa ma kunna linehtadiya lawla an hadana Allah. Svešnji Allah kaže, uči nas, traži od nas da mu zahvaljujemo svakodnevno na nebrojenim blagodatima, ali prije svega na blagodati Islama. Jer da nas Allah nije uputio ovom svijetu, mi ne bismo nikada spoznali pravu istinsku uputu, jer niko nema tu uputu. Mi muslimani smo, bez obzira na naše sadašnje stanje, najbogatiji. Jer ono što imamo, što čuvamo, što nastojimo da očuvamo i ovdje u dijaspori,
To je najveći kapital koji možemo imati. I braćo i sestre, budimo optimistični. Budimo optimistični. Ako Bog da, imat će muslimani i islam lijepih dana. Biće na vrhu ko što su bili. Nastojimo da svi individualno damo najbolji mogući primjer, lijep primjer. Nemojmo biti od onih koji su fatalisti, koji su puni pesimizma, iako počesto nas to nekako sve obuzme. I kritika, hajde pomalo, povremeno, ali nastojimo, ako Bog da damo svoj doprinos u svakom vremenu. Pozivajte, nemojte dizati ruku od toga, ama taman da budete i odbijeni. I pozivajte opet, poslanik alejhi selam nije nikada odustajao, ashabi nisu nikada odustajali. Ako Bog da. Dakle, evo u ovim mubarek danima, ako Bog da, na domak Ramazan šerifa treba da dobijemo i novi posticaj. Ramazan je uvijek prilika da oživimo taj islamski duh u sebi i da ako Bog da krenemo naprijed sa više optimizma, sa više želje, da damo svoj doprinos u svakom vremenu i na svakom prostoru. In the end, in conclusion, I want just to say in English, inshallah. First of all, I enjoyed the speech of